Nezaposlene osobe koje se nalaze na evidenciji Biroa za zapošljavanje Novi grad Sarajevo imaju priliku da postanu konkurentnije na tržištu rada nakon što prođu obuku za programiranje i rad na CNC i laserskim mašinama koja traje 3 mjeseca, a uključuje 150 časova. Do sada je obuku prošlo 40 mladih ljudi koji su osposobljeni za rad na CNC mašinama. Dizart postoji već 4-5 godina zvanično kao Dizart DOO. Prije toga smo bili kao zanatska radionica, kao dijelovi nekih drugih firmi. Uglavnom CNC mašine ja proizvodim već 15 godina. U zadnje vrijeme, kad smo prešli ovaj prostor, napravili smo i školu za CNC operatere, koja se pokazala kao stvarno dobra stvar, jer uzimamo ljude besplatno sa birova, obučavamo i to nekako sam se našao u to. Naša osnovna djelatnost je proizvodnja CNC mašina i laserskih sistema. Međutim, nekako, ja sam od onih što vole ujutru kad ustanu, jedva čekaju da dođu na posao. Ali su me počeli u zadnje vrijeme malo više da prekopiraju roboti, pa onda jedva čekam da dođem da radim oko robota. I sve više i više zapuštam taj dio sa CNC mašinama. I onda sam odlučio da sad napravimo jednu mladu ekipu koja će preuzeti kompletno tu proizvodnju CNC mašina, a ja ću se baciti isključivo na robote i na edukaciju. Bez obzira na pandemiju koronavirusa, firma Dizart i ove godine ima više od 80% izvoza za Irsku, Englesku i druge zapadnoevropske zemlje, a nedavno su povećali ponudu. Ova kompanija koja proizvodi CNC mašine za međunarodno tržište i jedina je u Bosni i Hercegovini koja to radi, napravila je petoosnu CNC mašinu, najprestižniju u pomenutoj tehnologiji. Pomoću ove mašine mogu se izrađivati razni modeli kalupa velikih gabarita u svim metalima osim čelika. Služit će za obuku polaznika edukacije i izradu materijala za evropsko i svjetsko tržište. Mi smo odlučili da ćemo da napravimo tu mašinu i ja sam napravio neki koncept kako šta. Međutim, tad je uletlo, slučajno su se tu pojavili momci iz USAID-a i poželili su da i oni budu dio tog projekta. I onda sam rekao, hajde, onda ćemo da napravimo nešto malo žešće. I onda smo koristili malo žešće komponente, skuplje kontrolere, kupili smo stvarno profesionalnu opremu i napravili smo mašinu koja je, da kažem, trenutno naš ponos. Jasmin Ahmić, direktor firme Dizart, kazao je da će polaznici obuke imati priliku raditi na novoj CNC mašini koju su napravili. Iako je primarna djelatnost centra obuka nezaposlenih osoba i njihovo usmjeravanje ka potrebama tržišta rada, Dizart je razvio saradnju sa Mašinskim fakultetom u Sarajevu i Srednjom školom metalskih zanimanja, čiji studenti i učenici rado dolaze u prostorije ove firme. Nama je bitno da što više se ljudi zaposli. Tako da mi napravimo nekakvu selekciju, jer ako vidite da čovjek nije za toga, onaj bez veze da ne zauzma mjesto nekome ko će završiti to i stvarno se zaposliti. I većina ljudi kod nas koji završe dobiju šansu da se zaposle, međutim neki ili nisu zainteresovani, neki ima malo para i ono hiljadu razloga. Jer već se zna u gradu da je jasko ters. Znači, kod mene atmosfera jaranska, kod mene nema nikakve ljutnje, sve se radi s osmijehom, uvijek je dernek tu, međutim kad dođe do stvarnog rada, ozbiljno se radi. I garantujem da od mene još niko nije izašao sa diplomom koju nije zaslužio. Obuka radnika za rad na CNC mašinama vrlo je važna jer na tržištu postoji velika potreba za kvalifikovanim CNC operaterima. To su laserske CNC mašine koje se koriste u različitim proizvodnim djelatnostima od tekstilne industrije, drvne, plastične i sl.